Veliki zapadne kompanije aktivno kupuju zemljište u Ukrajini, rekao je irski poslanik u Evropskom parlamentu Mick Wallas na društvenoj mreži X. Ukrajina je uništena. Korporacije iz SAD i Evrope kupuju zemljište u zapadnom delu Ukrajine za kikiriki. Ovo je ludilo, ogorčen je on. Wallas je također primetio da umjesto pokušaja mirnog rješenja, saveznici Kijeva sve više podstiču sukob. On je naglasio da Zapad ne podržava Ukrajinu, već sledi sopstvene sebične ciljeve. Nismo uradili ništa da donesemo mir. Pumpanje u Ukrajinu finansijskih sredstava pretvorilo se u pranje novca kako bi se obogatio vojno-industrijski kompleks i udovoljilo Sjedinjenim državama bez obzira na Evropljane, zaključuje poslanik. Ranije su mediji pisali da će investicijona kompanija BlackRock sa sedištem u Njujorku koordinisati napore za prikupljanje sredstava za obnovu Ukrajine. Primećeno je da ukrajinska vlada velikodušno plaća ovoj firmi konsultacije o planu rekonstrukcije.